Nabavka integralnog informacionog sistema započeta je u julu, a tenderska dokumentacija mijenja se nakon brojnih upita drugih zainteresovanih firmi. U jednoj od žalbi vlasnik firme Planet Soft tvrdio je da je cijena prenaduvana, a da je tender napisan tako da pogoduje Prointeru. U opoziciji su ubijeđeni u takav razvoj situacije. Šta je to što može softverski da se unaprijedi u šumama srpske da vrijedi toliko para? Druga stvar, kad se nešto razvija, onda moraju da se riješe prethodna pitanja, a to je da se firma reorganizuje, da postane stabilna, da to ne kupuje na kredit i tako dalje. Šume srpske uzmaju kredit, tamo je kriminal, onaj koji je evidentan, preko 50 miliona maraka evidentan, a ono što se ukrade, što nije evidentirano, to je više stotina miliona maraka. U Transparency International usumnjaju da će promjena tenderske dokumentacije donijeti suštinske promjene, pogotovo što je praksa institucija u Srpskoj, da u tenderima u posljednje vrijeme navode niz specifikacija kao da je jasna namjera da ih može ispuniti samo određena firma. Ono što se desilo nakon izmjene tenderske dokumentacije ne mijenja suštinu da se na ovaj način pomalo ograničava konkurencija, dakle ugovorni organ je samo malo dodatno pojasnio šta znači ekvivalent za certifikate koje oni traže, tako da ne treba očekivati, imajući u obzir, ako uzmemo u obzir iskustvo iz ranijeg perioda, ne treba očekivati da se na ovakvom tenderu pojavi drugi ponuđač, jer su gotovo svi ugovorni organi u Republici Srpskoj usvojili ovaj obrazac ponašanja. U Prointeru su u avgustu, kada je priča oko tendera Šuma bila prvi put aktuelna, odgovorili da je očigledna namjera da se našteti ugled u njihove kompanije, a da o postupku neće iznositi detalje dok ne bude okončan. Smatramo da se iza ovog medijskog pritiska, posebno biznis lobija, osim nervoze, krije i namjera da se očigledno plaćenim tekstovima ospori pravo drugim da sasvim transparentno učestvuju u postupku javne nabavke. Da bi se došlo do tog cilja, vidljivo je da se ne biraju sredstva da se napadne Prointer, tvrdili su u odgovoru BN-u iz Prointera. Za softver u šumama prvo je prije 2 godine bilo planirano oko 5 miliona maraka, ali je cijena za 2 godine narasla na 17 miliona.